Susretima grupa 3 i 4 okončano takmičenje u prvoj je fazi Superlige na novogodišnjem turniru u malom futbalu. Prvo ćemo pratiti detalje iz mečeva grupe 3, najpre Autoplaz DM i FIMA Sistem. Ekipa FIMA Sistema povela je golom Bojičića već u drugom minutu. Izjednačio je u petom minutu Vladimir Đukić udarcem iz dosta teške pozicije, ali vrlo precizan šut i lopta u donjem desnom uglu. To je i konačan rezultat ove utakmice, autoplan plac DM FIMA sistem 1 prema 1. U drugoj utakmici FIMA Sistem Ionica sastao se sa prošlogodišnjim finalistom ekipom RB 014. RB vodi u devetom minutu solo potez i precizan udarac Nikole Ranisavljevića. Konačan rezultat ove utakmice FIMA sistem RB 014.02 postavio je Milićević u devetnestom minutu na asistenciju Ranisavljevića. Posljednji duel ove grupe bio je na papiru i najinteresantniji jer je 14 Autoplac DM, ali što se rezultata tiče neizvestnosti nije bilo, ekipa Autoplaca DM slavila je siguran triumf, 1-0 za ovaj sastav, u 7. minutu strelac Aleksandar Đukić. 2-0 za ekipu Autoplaca DM je u 10. minutu, pogodak postiže Marko Janković gotovo cijelo drugo polovreme. Ekipa RB 0-14 igrala je sa pet igrača u polju, pokušavajući da stignu prednost protivnika. To im se osvetilo u 20. minutu kada je Ristović postavio konačnih RB 0-14, autoplac DM 0 prema 3. Ekipa autoplaca DM sa četiri osvojena boda zauzela prvo mesto u grupi drugi RB 014 sa 3 boda, sa jednim bodom FIMA sistem treće plasirana u grupi. Prelazimo na grupu četiri gdje su se u prvom susretu sastali Gigatron i Art Petrol. Ekipa Gigatrona povela je pogodkom Uroša Tomiće na asistenciju Lazara Petraševića u 15. minutu, inače prvi deo susreta završen bez pogodaka. Nastavak je zato doneo pravu goleadu pa je u 17. minutu rezultat izjednačen asistent Živanovića, strelac Nikolić. Ipak vrlo brzo uzvraća ekipa Gigatrona. Novu asistenciju beleži Petraševića. Pogodak postiže Branko Ilić već u 18. minutu za prednost crnih od 2-1. Tek što su krenuli sa centra, igrači Art Petrola napravili su e, dosta grubu grešku, uspeo je Sofronić da ukrade loptu, Petrašević išao prema protivničkom golu i upisao svoju treću asistenciju, a Sofronić prvi pogodak na turniru 3-1 za Gigatron. Uspela je ekipa Art Petrola do kraja da postigne još jedan pogodak. Evo te situacije postiže gol Stojanac u 21. minutu, 3 prema 2, ali ipak Gigatron na kraju slavi Triumf upravo tim rezultatom i upisuje Prva tri boda na turniru. Usledio je duel ekipa Art Petrol i Giovanni Ginzde. Art Petrol uspeo da se iskupi za prvi porazi i upiše ubedljivu pobedu. 1 prema 0 za ovaj sastav Nikola Srećkoviću u šestom minutu. 2 prema 0, deveti minut. Evo te akcije Art Petrola, udarac Nešiće iz velike udaljenosti, a posle stative loptu u mrežu šalje Nikoliće. U drugom poluvremenu ekipa Art Petrola uspela je svoj triumf da učini još ubedljivijem, 3 prema 0, Nenad Živanović na asistenciju Nikole Simića u 16. minutu. 3 prema 1, 20. minut, asistent Marko Maksimović posle kontranapada, a pogodak je postigao Živanović. Do kraja susreta još dva pogodka Belih u 22. minutu, gol Nedeljkovića za 4 prema 1. Konačnih 5 prema 1 za Art Petrol postavlja Draga Nešić posle kombinacije Nedeljkovića i Nikolića u 24. minutu. Takmičenje u grupnoj fazi Super zatvorili su susretom Gigatron i Giovanni Jeans. Ekipa Gigatrona opisala i drugu pobedu, a vojstvo je doneo Tomić u četvrto minutu. 2 prema 0 je rezultat prvog poluvremena ovog susreta, gol Sofronića posle akcije Petrovića i Petraševića koji je tako i četvrti put asistirao sa igračima. Gigatron Giovanni Jeans na kraju 2 prema 1. Počasni pogodak za ekipu zelenim dresovima postigao je Maksimović u posljednjim trenucima susreta. Iz ove grupe kao prvi direktan plasman u finale obezbedio je Gigatron, druga ekipa Art Petrola, a treći Giovanni Jeans.